Na kraju, ostaje mi samo da još jednom čestitam našoj laureatkinji na nagradi, da joj poželim puno zdravlja, da se zahvalim našim prijateljima iz Narodnog pozorišta u Sarajevu za pomoć u realizaciji dodjele ove nagrade, da se zahvalim za pažnju svima onima koji su pratili programske sadržaje 19. festivala Bosansko-Hercegovačke drame Zenica 2020 online i da izrazim nadu da će se sljedeći festival, 20. po redu, održati u svojoj standardnoj formi uz prikazivanje predstava i prisustvo publike. Do tada, živi i zdravi bili!